Naš grad neguje dobru saradnju i sa nemačkom organizacijom HELP. Tim povodom, šta možemo da izdvojimo kada reč upravo o podršci zanatima? Pa eto, ako uzmemo u razmatranje samo ovaj period od 5 godina kada sam napomenuo i isti period za program samozapošljavanja, što se tiče saradnje sa nevladinom organizacijom HELP u tom vremenskom razdoblju, mi smo odobrili grantove za čak 23 klijenta koji se bave određenom zanatskom delatnošću i za njih je odobreno nešto više od 6 miliona dinara. Tih 6 miliona dinara su usmereni za nabavku opreme kojom ćemo ih podržati, odnosno kojom smo ih podržali da se bave određenom zanatskom delatnošću. Ono što želim da napomenem da je u toku nabavka opreme za još 5 novih klijenata koji će dobiti grantove u proseku od 2400 evra. Inače, delatnosti koje su najzastupljenije po ovom programu jesu proizvodnja mlečnih proizvoda, imamo kovački zanat je dosta zastupljen, proizvodnja sveće, proizvodnja obuće i odeće i to je otprilike ono što najčešće prolazi kroz ovaj program. Da li možemo da kažemo ukratko kakvi su planovi za nastupajuću godinu? Pa kada su u pitanju ove mere o kojima pričamo, mi ćemo, a koje se tiču zanatskih delatnosti, mi ćemo kroz program samozapošljavanja, nadam se, podržati blizu 30 klijenata, jer grad je za to već izdvojio 4 miliona dinara. Očekujemo da nakon usvajanja lokalnog akcijnog plana zapošljavanja uputimo zahtev za sufinansiranje ovog programa Vladi Republike Srbije, te se nadam da ćemo sa njihovih 3,27 miliona, koliko ja planiram, odnosno planiram u lokalnoj samoupravi, da imamo budžet nešto više od 7 miliona dinara samo za ovu meru. Što se tiče saradnje sa nevladinom organizacijom HELP, ona se nastavlja u 2020. godini jer imamo potpisan dvogodišnji ugovor sa njima i više pojedinosti oko toga koliko sredstava će biti na raspolaganju i koliko će novih grantova biti dodeljeno, znaćemo početkom 2020. godine. I ono što je takođe važno, kakav je vaš uvid, da li je ova pomoć zaista svrsishodna i da li ste zadovoljni realizacijom svega onoga što se radi? Pa, praktično zahvaljujući sredstvima Republike, sredstvima grada, sredstvima brojnih donatora i nevladinih organizacija i određenih fondacija, možemo reći da se u prirodu situacija dosta popravila u poslednjih 5 godina. Tako smo imali 1217 aktivnih preduzetnika 2015. godine, danas ih imamo 1486. To je povećanje od čak 22%. Recimo, odnosno na prošlu godinu samo imamo povećanje od 6%, znači 140 novih preduzetničkih radnji je otvoreno. Tako da, zahvaljujući tome, mnogi dolaze do posla i sve to u neku ruku je od koristi za sam grad i za njegov dalji razvoj.